قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Reci, ovo je put moj. Ja pozivam ka Allahu, imajući jasne dokaze, ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Omladinsko udruženje Sehara vam predstavlja uživo predavanja islamskog karaktera. Promoviše islamske knjige, brošure, letke, audio i video materijal islamskog sadržaja i još mnogo toga. Potražite nas na adresi Sulejmana Filipovića broj 1, Dobrnja 5, Sarajevo. Kontakt telefon 062 581 135. Omladinsko udruženje Sehara. نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله ثم إسلامسكي أوتشينياتسو pisali zasebna djela koja govore o vrijednostima i odlikama ummeta poslanika sallallahu alejhi ve selleme nad ostalim narodima i posebnostima kojima je odlikovan Allahov vjerovjesnik sallallahu alejhi ve selleme nad poslanicima općenito, a nad ljudima je posebno. Jedna od stvari kojim je uzvišeni Allah odlikovao ovaj ummet nad ostalim ummetima jeste petak. Taj blagoslovljeni dan u kome je uzvišeni Allah tebareke ve teala stvorio Adema, dan u kome je uzvišeni Allah uputio, znači, ljude ka, ili ovaj umet uputio ka tom danu, za razliku od drugih naroda koji su zalutali kada je u pitanju taj dan. Imamo hadis kod imama Muslima od Huzejfe radijallahu ta'ala anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao: zalutali su ljudi prije nas kada je u pitanju petak, pa su Židovi sebi uzeli subotu, a kršćani nedjelju, pa je došao Allah sa nama pa nas uputio ka petku. Pa smo tako i na sudnjem danu, kako je došao petak, pa subota, pa nedjelja. Znači, mi smo ispred njih, a oni nas slijede. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: mi smo posljednji na dunjaluku, a mi smo prvi na ahiretu. Posljednji na dunjaluku, a prvi na ahiretu. Iako bi bilo po nekakvoj realnosti objektivno da budemo mi posljednji na sudnjem danu, i kada je u pitanju obračun, i kada je u pitanju ulazak u džennet, jer su ljudi prije nas živjeli, umrli i više vremena proveli u kaburovima, pa je realno da prije nas uđu u džennet. Ne, nego ovaj ummet, znači, zbog svoje posebnosti i te odlike koje, znači, nemaju drugi narodi, on će prvi, znači, ovaj na sudnjem danu ući u džennet i bit će, znači, i najbrojniji u džennetu. Iako je po svome broju, jeli, sledbenika, nije ovaj ni približan mnogim drugim umetima koji su bili prije nas. Pa je petak, znači, blagodat Allahova, znači, prema vjernicima, prema ovome umetu. Petak je nazvan petkom
jeumul džumua, od glagola džemea, jeđmeu, što znači sakupljati. Pa se vjernici sakupljaju petkom radi molitve, pa je nazvan zbog toga jeumul džumua. A uzvišeni Allah, a zauđenim, naređuje to okupljanje, pa kaže: Ja ejuhalladine amenu, idha nudija li salati min jeumil džumuati, fesau ila zikrillahi wa dhurul bayt. O vjernici, kada se budete petkom pozvani na molitvu, idite i ostavite prodaju, jer je namaz bolji od trgovine. I trgovina u tom vremenu, znači nakon namaza, je nepokornost Allahu azzawajal. Jer se time, znači, ostavlja ono što je, jeli, što je vrijednije, što je bolje, što je uzvišeni Allah azzawajal naredio, a ostavlja se ono što je mubah. A to je šta? Trgovina. A to je trgovina. Se u ajetu kaže fesau ila zikrillah. Fesau je sa'i, a mi znamo da je sa'i brzo, žurno hodanje. Međutim, ne cilja se ajetom fesau ila zikrillah, požurite na namaz, ne cilja se žurba na namaz. Ne cilja se žurba tim brzim hodanjem, koračanjem. To se ne cilja ajetom. Već se ajetom cilja požurite na namaz sa vašim nijetom i željom da idete na namaz. Znači, batalite sve druge poslove i krećite na namaz. Ali ne krećite žurnim hodom. Jer je vjernicima zabranjeno da dolaze žurno na namaz. Tamo li da kasnio. Jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: I da je tejtumu salate fe tuha bi sekineti ul vakar. Fema edrektum fe sallu oma fatekum fe etimu. Kada budete, znači, išli, kaže, na namaz, idite mirno i spokojno, šta stignete, klanjajte, a šta vas promaši, naklanjajte. Kaže Hasan al-Basri, vallahi, nije to žurba koračanjem. Jer im je, kaže, zabranjeno da žurno odlaze na namaz. Već je to, znači, svojim nijetom i željom, da čovjek, znači, ide na namaz, da požuri, a, znači, da time, jeli, ne izoklijeva pri odlasku, jeli, na namaz, jer bi mogao zakasniti, jeli, na ovaj veliki ibadet. Šejhul Islam Ibn Kajim rahimehullahu ta'ala, kada je govorio o džumi, uporedio je džumu dan, jeli, petak, uporedio je sa Ramazanom. Kaže, ono što je Ramazan u mjesecima, to je džuma u danima. A Lejletul Kadr u Ramazanu odgovara onome sahatu u kome uzvišeni Allah prima dove petku. Znači, riječi koje su tako precizne i tako, znači, skladne u poređenju između dvije stvari. Ono što je Ramazan između ostalih mjeseci, to je petak između ostalih dana. A kako je Lejletul Kadr u Ramazanu posebno, znači, vrijedan moment ili noć, tako je onaj sahat ili vrijeme u kome Allah prima dovu petkom, znači, posebno odlikovan. Petak ima brojne svoje odlike. Kao dan, znači, ima brojne svoje odlike. Od odlika petka jeste to što je on najbolji dan u sedmici. Kako došlo u hadisu kod Tirmizije i kod imama Ahmeda i drugi, od Eusa ibn Eusa, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: najbolji dan u sedmici je petak. Najbolji dan u sedmici je petak. U njemu je stvoren Adem, alejhiselam, i u njemu je izveden iz dženneta, i u njemu će biti puhanje u rog, jer sudnji dan neće nastupiti osim petkom, kako je došlo, znači, u vjerodostojnim hadisima kod imama Muslima i drugi. Stoga sve što je živo plaši se petka, čuva se petka, i kada god dođe petak, strahuje, osim insana. Insan jedno čeka petak, jer mu je onda vikend, jel tako? Onda odmara. Nemojte zapadnjaka pitati o petku. Oni jedva čekaju, znači,
oni se već u srijedu raduju zato što je sutradan četvrtak, a posle njega dolazi petak. I onda dolazi drnak, subota i nedjelja, da ispucaju sve iz sebe od muka i nedaća koji su nakupili tokom sedmice. To tako ide do određenog roka. Ali jednog petka neće uspjeti, neće se radovati tom petku i neće im te njihove mašte im neće, znači, koristiti, već će biti sudnji dan, petkom. Pa je to najbolji dan u sedmici. U drugom predanju od Ebu Hurere se kaže da je petak najbolji dan u kome je ikada granulo sunce. U njemu je Allah stvorio, uzvišeni Allah je stvorio Adema, u njemu je Adem uveden iz dženneta i izveden iz dženneta, i ovaj sudnji dan neće nastupiti osim petkom. A kaže poslanik sa osvema u jednom hadisu, kaže, pa donosite puno salavata, u hadisu Eusebne Usa, kaže, pa donosite puno salavata na mene petkom. Pa kaže Allahu poslaniče, kako da donosimo salavate na tebe, a kaže, fe ine salatekum te bluguni, vaši salavati dolaze do mene. Pa kaže, kejfe ja Rasulallah, wa kad erimt. Kaže, kako Allahu poslaniče, a ti si zemlja prošao, postao. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, inna Allaha neha anil ardi ajsad al anbiya. Allah je zabranio zemlji da znači nagriza tijela poslanika. A u jednom se predanju kaže, koga bilježi Imam Ahmed i Tirmizi, yawmul jumu'ah sayyidul ayyam. Petak je poglavar svih dana. Petak je poglavar, on je vođa, znači glavni je među danima, nema ništa, jeli da je ravno jeli petku u tom pogledu. I došlo je u hadisima, došle su druge odlike ovoga plemenitog dana, kao odlika da će petak biti vid garancije na sudnjem danu ljudima koji budu dolazili na džumu, jeli zbog petka. Dolazili petak zbog džume, u njemu bit će garancija ljudima na sudnjem danu i on će im biti svjetlo i vodilja, kako je došlo u hadisu Ebu Musa, koga bilježi Imam Hakim i Ibn Huzejme i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da će petak na sudnjem danu voditi ljude i osvjetljavati im, a da će se oni prije toga okupiti oko petka, kao što se ljudi okupljaju oko mlade koju ženu žele da predaju njenom, znači suprugu, pa će im osvjetljavati put i da će biti bijeli poput mlijeka, poput snijega, i da će miris njihov izlaziti, osjetiti kao što miris miska se osjeti, i da će gledati čudno iz čuđenja u njih ljudi i džini i neće spustiti svoje poglede dok ovi ne uđu u džennet. Kaže poslanik u tom hadisu, la yukhalituhum ahadun illa almuhtazinun almuhtasibun, niko s tim ljudima neće biti u društvu osim jedne skupine, s tim koji su petkom, samo jedna skupina će moći sa njima biti, a to su mujezini koji budu učili ezan, a ne budu za svoj ezan tražili nagradu. Znači uči ezan radi Allaha, znači nije plaćen za ezan, iako mu je dozvoljeno da čovjek ima, znači, nagradu i za imamet i za ezan, međutim posebna nagrada pripada onima koji budu šta? Znači, ezan učili bez uzimanja, znači, nadoknade. Oni će imati pravo da se priključe, znači, ovoj skupini koja će ući u džennet, a u kojoj će gledati ljudi i džini, kaže poslanik sa osnovni, yanzuru ilayhim thaqalan la yatrukun ta'ajjuban, kaže, gledaju njih, kaže, ne spustaju svoje poglede, čudeći se toj skupini ljudi koja tako na takav način ulazi u džennet, zato što su bili od ashabul džumu'a, bili su samo, znači, petkom, bili su ne samo petkom, bili su petkom i drugim danima u džamiji, ali, jer, znači, petak sam po sebi ne bio dovoljan, ko bi dolazio petkom, znači, a ne bi drugim namazima i ne zna druge namaze i ne klanja ih, znači, on je musliman, znači, 1/35, jer klanja jedan namaz od 35 propisanih u sedmici, je li tako? Pod islama ima, znači, to što ima. Pa petak nije dovoljno, ali je u petku posebna odlika ako se čovjek, znači, drži, znači,
ostalih jeli propisa, a našto namaza. Od odlika petka jeste i to što je petak a bajram muslimana. Što je petak bajram sedmični muslimana. Kako je došao od Isu ibn Abasa, koga bilježi imam Ibn Mađe, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, ovaj danas vaš dan, on je bajram. A ko je klanjao u njemu, ne mora klanjati džume. A ovaj vaš bajram, u drugom mjestu kaže, ovome danu se sastala dva bajrama. Pa ko ne želi, ne mora doći na džumu, a mi ćemo doći. Pa kada se ovaj zadesi da je petkom džuma, znači džuma svakako i bajram, onda čovjek koji je klanjao bajram nije dužan da klanja džumu. Ne mora klanjati džumu. Znači ko klanja bajram, ne mora klanjati džumu. Nego imam je dužan da to uradi. Zato što ima ljudi koji nisu klanjali bajram, ima ljudi koji žele da klanjaju džum, pa će on, znači, klanjati šta? On će klanjati džum. A ostali, znači, po ispravnom mišljenju među islamskih učenjaka nisu dužni. Znači, neće klanjati džume, nego ostaju u svojim kućama i kod nekih ne klanjaju ništa do ikindije. A kod nekih kažu klanjati, da bi klanjati podne. Što je ispravno mišljenje, da ako ne klanjaju džumu, da treba i klanjati podne, jer da ne, bi, da ne prođe taj namazski vakat bez namaza, a nema ništa jasno što bi, znači došla je olakšica da se ne klanja džuma. A kada nema džuma, onda ima podne. Iako učenjaci koji to negiraju, oni kažu, ovaj, džuma je propisana, jel tako, ljudima koji su u mjestu boravka, koji su punoljetni, i petkom nije propisano podne. U svakom slučaju preče tom danu klanjati jeli podne namaz. Isto tako od odlika jeste to što u petku ima jedan sahat, jedno vrijeme, jedan period koji nije dug. Poslanik je sa osvrame pokazao taj period i rukom ga ovako pokazao da je on mali, da je taj period mali, da je kratak. Da je kratak. Kaže, neće ga, neće se podudariti čovjek da u tom momentu stane i klanja i dovi Allahu, a da mu Allah ne primi njegovu dovu. To je jedan sahat koji je po svojoj prilici sakriven kao Lejletul Kadr. Da li se pomjera, to je pitanje ovaj na koje se teško može dati ovaj definitivan odgovor, ali prije će biti da se ne pomjera kao Lejletul Kadr. Ali kada je to vrijeme, oko toga ima preko 10 mišljenja kod islamskih učenjaka. Ima znači mišljenje da je u toku namaza, u toku znači hutbe i namaza, ima mišljenje da je poslije ikindije i to bi moglo biti jako mišljenje. Da je poslije, znači petkom poslije ikindije. U svakom slučaju, petak treba iskoristiti cijeli, znači u dovi stvoritelju tabaraka wa ta'ala. Pa je, znači, od odlika petka jeste što ima jedno vrijeme u kome se posebno, znači, primaju dove. Isto tako ovaj učenje petkom suri Al-Kehf, a došao je u hadisu koga bližavam Hakim i drugi da je poslanik sam rekao da je Ebu Sejd Al-Hudrija, a ko bude učio suru Al-Kehf petkom, ona će mu osjetljavati do narednog petka. Taj hadis je došao, nema se razilazi jesu li to riječ poslanika sa ostalim riječ ili riječ Ebu Sejd Al-Hudrija. Ovaj, jedni ih smatraju riječi poslanika, ali sada salam, drugi kažu da su to riječi ashaba. Imamo predanje Ebu Sejd Al-Hudrija o učenju sure Al-Kehf petkom. Najispravnije po ovom pitanju je predanje Ebu Sejd Al-Hudrija da učenje sure Al-Kehf petkom, učenje sure Al-Kehf bez preciziranja dana. To je najispravnije predanje. A ova druga predanja, ona su onako, neki su učenjaci prihvatili, neki su je odbacili. Većina uleme kažu da se može, da je pohvalno učiti suru Al-Kehf petkom. To je stav većine džumhura uleme. U svakom slučaju, ko to čini,
imaće nagradu zbog učenja, međutim ostaje samo pitanje da li može očekivati tu nagradu, da ćemo osvjetljavati do narednog petka. To je pitanje, znači, prihvatanje ili odbijanje ili hadisa u ovome pogledu. Kao što je hadis, jel isto tako u Tirmize i kod imama Ahmeda, ko preseli petkom, bit će zaštićen kaburskog azaba. Fitneta kabura. Jel? Šta je fitnet kabura? Da li to je azab ili stoji ispitivanje u kaburu? To je, znači, razilaženje među učenjacima. U svakom slučaju, hadis Abdullah ibn Amr ibn Lasa, neki su učenjaci prihvatili, drugi su odbacili, on ima više puteva, pa je stvar ijtihada, znači u prihvatanju i odbijanju hadisa. A prihvatanje i odbijanje hadisa je stvar ijtihada. Znači tu ne može se pobijati nečije mišljenje nečijim mišljenjem. Jer tu nemamo hadisa da kažemo taj hadis sahih. Nego imamo, znači, ijtihad ulema, pa jedni ga prihvate, drugi ga odbace. Iako su hadisi u tom pogledu došli, vallahu alem, da su uglavnom slabi svi i da bi se teško mogli pojačati. U svakom slučaju, znači, petak je poseban dan koji ima, znači, posebne odlike i to je blagodat, znači, ovome ummetu, a što ga je poslanik sa svom putio ka ovom plemenitom jeli danu. وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي وإيماني أضاء الكون وزمن بإسلامي.